Tatjana Macura, ministarka bez portfelja, zadužena za oblast rodne ravnopravnosti, političko i ekonomsko osnaživanje žena i sprečavanje nasilja nad ženama, danas posjetila Leskovac. 18-godišnji NS zadobio teške povrede u saobraćajnoj nezgodi koja se tokom prethodne noći dogodila u Gornjem Stopanju. Polaganjem venaca na grob Ameta Ametovića, srpskog vojnog trubača i učesnika Balkanskih ratova, u Leskovcu danas obeleženo 112 godina od Kumanovske bitke. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Tatjana Macura, ministarka bez portfelja, zadužena za oblast rodne ravnopravnosti, političko i ekonomsko osnaživanje žena i sprečavanje nasilja nad ženama, danas je posjetila Leskovac. Nakon sastanka sa predstavnicima nadležnih institucija i lokalne samouprave, koji je održan u kabinetu gradonačelnika Gorana Cvetanovića, ministarka Macura je ocenila da je Leskovac primjer dobre prakse kada je u pitanju zaštita žena od nasilja. Imajući u vidu statističke podatke prema kojima je, kada je nasilje nad ženama u pitanju, više pozitivno nego negativno rešenih slučajeva, ministarka Macura je poručila ženama koje trpe nasilje da isto prijavljuju. Ona je pohvalila način funkcionisanja sigurne kuće u Leskovcu, koja je prva u Srbiji dobila licencu za rad, a u kojoj je do sada utočište pronašlo 800 žena i dece žrtava porodičnog nasilja. S obzirom da se sama sigurna kuća nalazi na tek nekoliko metara od policijske stanice, potpuno razumem upravu grada kada su imali resurse na raspolaganju da ih na pravi način ne iskoriste. Meni je drago da sam imala prilike također da dobijem i tu informaciju da već nekoliko godina koliko sigurna kuća funkcioniše na toj lokaciji, u stvari nije bilo nekih drugih incidenata osim da kuća ima onu svrhu koja je načelno zamišljena, a to je da pruži sigurnost žrtvama nasilja. Žao mi je što čujem da je taj broj žena 800, jer i jedna žena je previše i da ne zvuči kao floskula, ja se iskreno nadam da će ova sigurna kuća imati do kraja sve manje posla. Macura je također poručila mladima da se upoznaju sa platformom Čuvam te, čija se uloga ne svodi samo na prijavu nasilja. Ja sam imala prilike da se upoznam i to mi je posebno drago i veliko zadovoljstvo izazvalo i jedno onako prijatno iznenađenje sa tim kako funkcioniše i radi ekonomska škola ovde u Leskovcu. Razgovarali smo i o platformi Čuvam te, koja u stvari neposredno služi kao nacionalni mehanizam za zaštitu dece od nasilja. Ona je jedan dobar informativni portal za našu decu. Stvaranje lokalne zajednice koja ima nultu toleranciju na svaki vid nasilja jedan je od prioritetnih zadataka grada Leskovca, poručio je gradonačelnik Goran Cvetanović, koji je podsjetio na dosadašnje ulaganje u prihvatilište za žene i decu žrtve nasilja, odnosno sigurnu kuću. U pitanju je objekat koji je ustupio grad, a koji je 2015. godine adaptiran i renoviran. Također, u saradnji sa organizacijom ASB, nedavno je izvršena njegova sanacija, a postao je i pristupačan osobama sa invaliditetom i onima koji se otežano kreću. Grad pruža i podršku mladima kroz program Aktiviraj se, kojim finansira realizaciju omladinskih i volonterskih projekata. Zdravo i bezbedno okruženje potrebno imati pre svega u porodici, a potom u školi i na poslu. Daleko je više prisutnih problema u vezi sa nasiljem nego što se prijavljuje, zbog čega želimo da s ovog mesta pošaljemo poruku da će pomoć i podrška uvek biti pruženi, samo je potrebno zatražiti ih. Mladi su ne samo buduća, već i sadašnja pokretačka snaga našeg društva. Na samom kraju želim da vas obavestim da je Leskovac jedan od retkih gradova u Srbiji u kojem je savjetovalište za mlade Doma zdravlja, obučavaju se vršnjački edukatori koji pružaju pre svega neophodnu psihičku negu mladima, a siguran sam da ta psihička nega je više nego potrebna. Podsjetimo, za oblast socijalne zaštite za ovu godinu iz gradske kase izdvojena je suma od preko 502 miliona dinara. Razvoj ženskog preduzetništva na jugu Srbije bila je tema skupa pod nazivom Socijalne inovacije kao prilika za dalji razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, koji je danas održan u prostorijama Centra za stručno usavršavanje u obrazovanju. Učešće su, pored ostalih, uzeli i Tatjana Macura, ministarka bez portfelja, predstavnici Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, lokalne samouprave grada Leskovca i Instituta za razvoj i inovacije.
Ovom prilikom predstavljen je i projekat ESIR-a koji za cilj ima upravo ekonomsko osnaživanje i jačanje statusa marginalizovanih grupa u ruralnim područjima, među kojima su mladi, žene i preduzetnici. Kroz inovativne ekonomske prakse, stvaranje jakih društvenih mreža, projekat ESIR-a nastoji da obezbedi inkluzivni razvoj ruralnih zajednica, rečeno je ovom prilikom. Cilj je da se smanji rizik od siromaštva i socijalne isključenosti za marginalizovane grupe u ruralnim zajednicama. Ideja je da što je moguće više ekonomski osnažimo i podržimo one kategorije koje su prepoznate kao ranjive. Nažalost, veoma česta je situacija da se žene prepoznaju kao posebno ranjiva kategorija, ali se prepoznaju i one koji učestvuju, ne znam, u ruralnom razvoju, u smislu poljoprivrede, preduzetnika, mladih. Kao što vam je poznato, kabinet zadužen za rodnu ravnopravnost, političko-ekonomsko osnaživanje žena i sprečavanje nasilja nad ženama snažno podržava sve organizacije civilnog društva koje na jedan ozbiljan, relevantan način pristupaju ovim temama. Zadatak ESIR-a je da u naredne 4 godine pomogne organizacijama i institucijama iz Jablaničkog i Pčinjskog okruga da dođu do sredstava za finansiranje, a time i za uspešno sprovođenje projekata, istakao je Nenad Jevtović, direktor Instituta za razvoj i inovacije. Ono što se trudimo i što će sigurno biti kao i do sada, jeste da strogo poštujemo jednu vrstu lokalne hijerarhije kako u vladinom, tako i u nevladinom sektoru. Često nam se dešava, verujem i znam da delimo te vrednosti, da kada dođu veliki projekti, oni dolaze, sve istraživanja pokazuju gotovo u potpunosti u Beograd, eventualno nešto do Novog Sada, i onda se nameće neka struktura tog projekta na sve delove naše zemlje, pa i ovde na jugu. Svestan da su žene temelj za razvoj i budućnost našeg društva, grad Leskovac je u proteklom periodu uzeo učešće u velikom broju projekata koji su za cilj imali osnaživanje ove kategorije, podsjetila je gradska većnica Brankica Stamenković. Između ostalog, uz pomoć Ministarstva za nauku, tehnološki razvoj i inovacije, realizovan je projekat pod nazivom Razvoj inovacionog ženskog preduzetništva, kojim je sumom od po 300.000 dinara omogućen razvoj biznisa 22 žene. Zatim, projekat Radimo za bolju budućnost dece, vrednosti od preko 36 miliona dinara, u okviru kojeg je podeljeno više od 86 grantova, čime je 27 žena preduzetnica dobilo finansijsku pomoć od 400.000 dinara. Izvršena je i sanacija vrtića Bambi, avantura parka, ali se i aktivno vodila kampanja naglašavanja važnosti redovnih preventivnih pregleda za očuvanje reproduktivnog zdravlja žena. Na inicijativu gradonačelnika, doktora Gorana Cvetanovića, koji je i predsednik Skupštine osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, realizovan je još jedan projekat. To je projekat razvoja omladinskog i ženskog preduzetništva u toku prošle godine. I ovom projektom, uz podršku Ministarstva za ravnomerni regionalni razvoj, podržano je i dodeljeno 12 ugovora, pojedinačne vrednosti od 250.000 dinara, korisnicima bespovratnih sredstava koji svoje poslovanje realizuju na teritoriji grada Leskovca. Inače, realizaciju projekta ESIR-a finansira Evropska unija. Osamnaestogodišnji NS iz Gornjeg Stopanja zadobio je teške povrede u saobraćajnoj nezgodi koja se tokom prethodne noći dogodila u ovom mestu. Kako nam je potvrđeno u policijskoj upravi Leskovac, do nezgode je došlo oko 2 časa ujutru prilikom sletanja vozila sa puta. Vozilo je potom udarilo u objekat. Prema poslednjim podacima koje smo dobili u Univerzitetskom kliničkom centru Niš, NS je u stanju životne ugroženosti, a nalazi se na lečenju u jedinici intenzivne nege. Polaganjem venaca na grob Ameta Ametovića, srpskog vojnog trubača i učesnika Balkanskih ratova, u Leskovcu je danas obeleženo 112 godina od Kumanovske bitke. Na Svetu Ilijskom groblju vence su položile delegacije Leskovačkog doma kulture Roma, Udruženja potomaka ratnika Srbije i Nacionalnog saveta romske nacionalne manjine u Srbiji. Kumanovska bitka vođena je 23. i 24. oktobra 1912. godine između srpske i turske vojske i bila je prva srpska pobeda u Prvom Balkanskom ratu. Značajnu ulogu u ovoj bici imao je Amet Ametović, koji je zvukom svoje trube signalizirao povlačenje turskoj vojsci, a potom ohrabrio srpsku. Legenda o Ametovom podvigu
zahvaljujući kojom je srpska vojska potukla Osmanlije, ubici kod Kumanova zaslužuje da bude sačuvana od zaborava. Ahmet Ahmetović je svojim junaštvom odlikovao najvećim ordenom Karađorđevom zvezdom sa mačevima. Drago mi je što smo danas ovde da obeležimo ovaj dan i položimo vence našem junaku i sugrađaninu Ahmetu Ahmetoviću. Dom kulture Roma kao pravi jedini čuvar kulture i kulturne baštine Roma pridaje veliki značaj obeležavanju istorijskih dešavanja i sve ono što je vezano za Rome. Mi smo veoma posvećeni kulturi sećanja i bitno je da napomenemo da se ovakvi događaj iz naše prošlosti i ovakvi junaci kao što je Ahmet Ahmetović nikad ne zaborave. Inače, spomenik Ahmetu Ahmetoviću podiglo je Udruženje nosilaca Karađorđeve zvezde. U nastavku panorame saznaćete koji festival je otvoren sinoć u organizaciji muzičke škole Stanislav Binički i kako nas vreme očekuje narednih dana. Zahvaljujući postavljanju urbanog mobilijara, brojni delovi grada Leskovca dobili su funkcionalniji izgled. Za potrebe komunalnog održavanja grada, grad Leskovac je nabavio 26 klupa, 2 biciklarnika kao i 26 kanti za otpatke. Vrednost nabavljenog urbanog mobilijara iznosi blizu 2.122.000 dinara sa PDV-om, a sredstva su obezbeđena iz budžeta grada, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca. Akcija uređenja se sprovodi sa ciljem oplemenjivanja i funkcionalnog opremanja javnih površina. Lokacije su odabrane po značaju koje imaju u gradu, uzimajući u obzir njihovo stanje i prioritete u uređenju. Pristiglo je 10 zahteva mesnih zajednica za postavljanjem urbanog mobilijara kojima se izašlo u susret. Predviđene lokacije za postavljanje klupa za sedenje, kante za otpatke i biciklarnika su Bulevar Oslobođenja, parkovi Kralja Petra I i 9 Jugovića, naselja Dubočica, Radničko, Zele Veljković, Lamele, kao i ulice Cara Dušana, Babičkog odreda, Stepe Stepanovića, Ivana Milutinovića, Vojvode Mišića, Sime Pogačevića, Đure Salaja, Moše Pijade. Grad Leskovac kontinuirano uređuje javne prostore kako pešačke, tako i zelene površine. U proteklih 8 godina ugrađena je 121 klupa za sedenje, 126 kanti za otpatke, 17 držača za bicikle, 10 žardinjera, 2 putokaza i 1 oglasna tabla. Nadzor nad ovim poslovima vrši javno preduzeće Urbanizam i izgradnja. Izvođač je Privredno društvo za proizvodnju i usluge Korali DOO Konarevo, a rokovi za isporuku i izvođenje radova su do kraja tekuće godine. A iz budžeta grada Leskovca isplaćeno je ukupno 15.614.354 dinara, navodi se u još jednom saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika. Za sufinansiranje nabavke udžbenika za učenike osnovne škole Vuk Karadžić kao i škole u Velikoj Grabovnici opredeljeno je 6.223.000 dinara. Za sprovedenu deratizaciju i dezinsekciju na području grada izdvojena je suma od 7.955.622 dinara, dok je za organizaciju ovogodišnje roštiljijade isplaćeno 710.332 dinara. Iznos od 376.200 dinara opredeljen je za prevoz i ugradnju tucanika za sanaciju ulica u mesnoj zajednici Grdanica, dok je 349.200 dinara usmereno ka mesnoj zajednici Priboj za uređenje parka i adaptaciju mobilijara u centru sela. Nakon današnjih isplata, stanje na računu u budžetu grada iznosi 170 miliona dinara, zaključuje se u saopštenju. Koncertom Kamernog orkestra Moroz u Leskovačkom kulturnom centru i nastupom mladog umetnika harmonikaša Vasilija Stamenkovića sinoć je otvoren 16. po redu Ledamus u organizaciji muzičke škole Stanislav Binički pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i grada Leskovca. Festival će trajati do 4. novembra. U proteklih 16 godina, zahvaljujući koncertima brojnih ansambala i orkestara, Leskovački dani muzike postali su prepoznatljiv deo umetničke i kulturne scene grada na Veternici. Tradicionalno, ljubitelji klasične muzike imali su priliku da i sinoć uživaju u melodijama čuvenih kompozitora koji su izvedene od strane Kamernog orkestra Morozo i harmonikaša Vasilija Stamenkovića, a pod dirigentskom palicom Biljane Radovanović-Brkanović.
Ponosna sam na naš grad koji ulaže u kulturu i razmišlja o unapređenju uslova za njegov razvitak. Tako danas mogu da podelim sa vama da Leskovac uskoro dobija adekvatan koncertni prostor u kome ćemo zajednički uživati u različitim umetničkim programima. Ove godine Ledamoc dovodi istaknute domaće i inostrane izvođače koji će u okviru festivalskih dana od večeras pa do 4. novembra publici predstaviti raznovrsni program. Od vrhunske klasike do muzike koja u sebi u svakom smislu nosi odrednice klasičnih vrednosti, prateći programske trendove sličnih svetskih festivala. Ovaj prestižni festival muzike u ime gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića otvorila je Jelena Miljković, gradska većnica, koja je naglasila važnost održavanja kulturnih manifestacija. Ja bih rekla da je zadovoljstvo da najistaknutiji umetnici sveta muzike rado dolaze u naš grad i da publici svake godine priušte veliku čast da uživaju u njihovoj virtuoznosti. Posebno bi se zahvalila i muzičkoj školi Stanislav Binički, koja godinama, da kažem, sa velikim zadovoljstvom i žarom učestvuje na domaćim, ali i na međunarodnim takmičenjima, da ostvaruje uspehe i da prezentuje naš grad. Mi smo jedan od retkih gradova koji izdvaja preko 9,3% iz svog budžeta za kulturu. Trudit ćemo se i dalje da ulažemo još više. U subotu 26. oktobra usledit će koncert pod nazivom Neda Nikolić kvartet, a u narednim danima leskovačka publika imaće i priliku da uživa u nastupima gradskog dečijeg hora Zvezdice i vokalnog ansambla Stars. Zbog izvođenja radova na vodovodnoj mreži u mesnoj zajednici Oraš je u četvrtak 24. oktobra od 8 do 14 sati doći će do prekida u vodosnabdevanju korisnika u selima Orašje i Kukavica. U tom periodu će na vodovodnu mrežu biti priključena novoizgrađena seoska kapela, saopštavaju u javnokomunalnom preduzeću Vodovod Vlasotince. I da vidimo kakvo nas vreme očekuje narednih dana. U četvrtak jutro hladno, ponegde u slab prizemni mraz, a u toku dana umereno do potpuno oblačno. Na severozapadu Srbije, prvom delu dana još ponegde slaba kiša. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni, u Košarskom području u postepenom skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 0 do 9, a najviša dnevna od 17 do 20 stepeni. Očekuje se povoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Izvesne tegobe su moguće kod kardiovaskularnih bolesnika. Kod meteoropata su moguće malaksalost i glavobolja. U petak jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a na zapadu i jugu Srbije ponegde i sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, u Košarskom području jak jugoistočni. Minimalna temperatura od 2 do 10, a maksimalna od 18 do 21 stepen. Da pogledamo još jednom pregled najvažnijih vesti. Tatjana Macura, ministarka bez portfelja, zadužena za oblast rodne ravnopravnosti, političko i ekonomsko osnaživanje žena i sprečavanje nasilja nad ženama, danas posetila Leskovac. 18-godišnji NS zadobio teške povrede u saobraćajnoj nezgodi koja se tokom prethodne noći dogodila u Gornjem Stopanju. Polaganjem venaca na grob Ameta Ametovića, srpskog vojnog trubača i učesnika Balkanskih ratova, u Leskovcu danas obeleženo 112 godina od Kumanovske bitke. Više informacija o ovim i o drugim vestima možete pronaći i na našem sajtu tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.